Božićnu školu sportova smo nazvali po Božiću i to je poklon svoje djeci baš za Božić. Mi se iz sportskog centra svi trudimo i borimo se da uzmemo kolač svake godine. Bili smo pre nekoliko godina kolačari, sada smo ponovo. Kažem, i u sportu i u poslu, bez vera u Boga, mi mislimo da ne bi bilo ni ovakvih ovih rezultata koje mi postižemo. Hvala. Hajde da čestitamo Božić. Hvala, Hristos se rodi svim slušnicima Plus Radija.